Dokazano je da je sreća najintenzivnija u 20-im, potom opada da bi kasnije svoj novi vrh dosegla tokom penzionerskih dana. Osobe koje žive svoj život ispunjeno nemaju osjećaj da su u trci sa vremenom, a ovo najbolje dokazuje slika koju smo sinoć zatekli u domu penzionera u Novom Bečeju. Ovakva udruženja i njihova okupljanja primjer su mlađim generacijama koliko dugo mogu da traju prava prijateljstva, ali i dokaz da vrijeme može itekako kvalitetno da se utroši i u trećem dobu. Ovdje se praznici slave, a rođendani ne zaboravljaju, pa je za ovu priliku organizovana i jučerašnja proslava, objašnjava Milovan Miškov, predsjednik nove opštinske organizacije penzionera. Okupljanje 8. marta povodom dana žena, naših članova, odnosno ženskih aktiva žena, uz goste iz okoline Bočara, Miloševa, Bečeja, Araca, Zrenjanina, Starog Bečeja, koji dolaze da se druže. Svaka godina sa sobom nosi neko iskustvo i lepotu, a vremenom naučimo da se fokusiramo na lepe uspomene. Tim povodom Branka Popov, predsjednica aktiva žena Tiska Jesen Novi Bečej, uz prigodan poklon u ime udruženja, čestitala i rođendane članicama koje su ga proslavile u proteklom periodu. Svi proslavljaju penzioneri uglavnom u svako naseljeno mesto, družimo se sa okolinom i van naše opštine, a uzvrćamo posete, ko dođe kod nas, a mi uzvrćamo. Rođendane smo proslavili večeras za članice naše koje su rođene u januaru, februaru i martu. Članice aktiva Tiska Jesen sastaju se svakog ponedeljka kada vrijeme provode u druženju i izradi ručnih radova. A osim upotrebne vrijednosti predmeta koje izrađuju, ovo je ujedno jedan od najboljih načina da ostanete mladog i vedrog duha.